Ministarstvo odbrane će značajno povećati obim svoje saradnje sa odbranom industrijom Republike Srpske. Zato sam danas iskoristio priliku da obavestim predsjednika Dodika, premijerku Cvijanović i ministra Đokića da je ministarstvo odbrane obezbedilo novac za odgovarajuće remonte naših motora, što tenkovskih, što avionskih, u iznosu od 63 miliona dinara za fabriku specijalnih motora Pale i 280 miliona dinara za remontni zavod Orao iz Bijeljine. Dakle, kao što vidite, mi konkretno radimo na sprovođenju politike i mi konkretno omogućavamo i preduzećima u Republici Srpskoj, odbromenoj industriji Republike Srpske, da se razvija, da radi, da zapošljava ljude. Ovaj novac je novac koji će pomoći i našoj vojsci u smislu dobijanja odgovarajućih remontovanih motora, što tenkovskih, što avionskih, ali će i zaposliti ljude i u Bijeljini i na Palama. I mi ćemo nastaviti da vodimo upravo takvu politiku. Predsednik Republike Srbije nikada u svojim spoljno političkim naporima ne propusti da ukaže koliko nam je me stalo do Republike Srpske i ja u ime vlade Republike Srpske ponavljam našu orijentaciju i našu brigu za život Srba bez obzira gde oni živeli, a svakako u Republici Srpskoj. Država Srbija je garant dejtonskog sporazuma. Mi bezuslovno smatramo da se dejtonski sporazum mora bezuslovno poštovati i sprovoditi. Shodno tome, mi poštujemo teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine i smatramo da Republika Srpska ima svoje mesto koje ni na koji način ne može biti umanjeno ili ugroženo bilo kakvim nakradnim tumačenjima. Sve što se dogovore dva entiteta i tri naroda za nas je prihvatljivo. Sve što se ne radi u tom pravcu može biti izuzetno opasno i imati nesagledive posledice, a to niko od nas ne želi. Naš najveći interes je mir i stabilnost u čitavom regionu, naš najveći interes je uspešna Republika Srpska, a Republika Srpska ne može biti uspešna ukoliko nema mira i stabilnosti svuda oko nas. Upravo zbog toga i nastojimo da ekonomski pomognemo Republici Srpskoj baš na ovaj način, da pokažemo koliko smo zainteresovani za svakodnevni život, za ekonomski prosperitet svih građana Republike Srpske i da ćemo nastaviti da sprovodimo upravo takvu politiku. Država Srbija je opredeljena za mir, za stabilnost i u tome nam je potrebna pomoć svakog čitavog regiona. Kao što i kaže predsjednik Republike, a ja se tome uvek pridružim, Bosnu i Hercegovinu iskreno poštujemo, Republiku Srpsku iskreno volimo. I ovo je bila prilika da razgovaramo i poboljšavamo elemente naše saradnje koja se odnosi na mogućnost angažovanja određenih kapaciteta kojima Republika Srpska raspolaže i to je bio glavna tema našeg, našeg razgovora u političkom dijelu. Naravno, mislim, Dejtonski sporazum je okusnica naših aktivnosti. Mi poštujemo činjenicu da je Srbija potpisnik i garant Dejtonskog sporazuma nezadovoljnim činjenicom da Srbija nije uključena u Savjez za implementaciju mira kao e, garant Dejtonskog sporazuma i da u tom pogledu eliminisana iz međunarodnih aktivnosti koji se bave pitanjima Bosne i Hercegovine u dijelu provođenja Dejtonskog sporazuma, ministra sam obavijestio o stanju u Republici Srpskoj, ekonomskom i političkom. Mi cenimo da je ekonomski razvoj Republike Srpske se kreće u pozitivnu smjeru i da u tom pogledu već e, nakon 14. veliki poplava koji su napravili veliku štetu Mi bilježimo rast domaćih proizvoda, to će se desiti i ove godine, i naša ekonomija, po statistikama koje mi bilježimo, govori o rastu. Isto tako, naš najveći partner, e, ekonomski privredni partner je Srbija. Naše predvzeće uspješno sarađuju i ovo je period jedne od najintenzivnijih sarađanja u svim oblastima e, Republike Srpske i Srbije. I naravno da to se reflektuje i na oblast i kontakte koje imamo vezano za angažovanje određenih kapaciteta kao što je ORAO, kao što su, evo, fabrika motora na Palama, Kosmos i neke druge fabrike koje treba da oživimo. Treba reći, i to je već javnost dobro zna, da je Srbija uspjela da digne svoju namjensku industriju u smislu veoma ekspanzivnog pristupa inostranim tržištima i da bilježi ogromne ogromne ugovore koje za proizvodnje opreme i oružje za treće tržište. Tako da mi vidimo u Republičnoj Srpskoj šansu te značajne konekcije, a u vremenu koje dolazi razgovarat ćemo i o mogućem višim stepenom integracije i uključivanja naših kapaciteta u svetu. Srbija je garanda dejtonskih sporazuma, mas raduje i nekoliko puta već ponovljeni čušti stav da Srbija poštuju dejtonski sporazum, naravno, i Bosni i Hercegovinu tako kako je napravljen njen teritorijalni integritet, ali nikada, nikada ne propusti da kaže da je stvar dogovora unutra a, i da se mora poštovati dogovor unutra Bosni i Hercegovine kako je predvidio detinski sporozum. E tu mi vidimo ozbiljnu šansu podrške koja podrazumijeva činjenicu da smo faktor koji je i predviđen dejtonskim sporozumom da rješava probleme na nivou Bosni i Hercegovini. Obavio se sam ministra i delegaciji o stanju u Bosni i Hercegovini. Bosni i Hercegovina je evidentno na nivou zajedničkih institucija u ozbiljnoj krizi, ali kad ona nije bila u krizi, ona je prije nešto je formirana, bila je u krizi, a da ne govorimo svih ovih godina, obavijestio sam i da je stepen međunarodnog intervencionizma još uvijek velik, da ambasadori i da ovde pokušaju da se održi sistem vladanja koji smo nekada nazvali ambasadorokratija koja je odlučuje o unutrašnjim pitanjima zemlje a, u nejasnom mandatu koji sam sebi pribavili, govori o tome kako je stanje u Bosni i Hercegovini. Podržavamo naravno a, politike koje je Srbija provodi vojne neutralnosti, kao što se zna i e, Republika Srpska je nedavno na svom parlamentu osvojila deklar, deklaraciju i ovom vremenu mi operativno pokušavamo da razvijamo modele, pokušavamo da razvijamo modele primjene te deklaracije o vojnoj neutralnosti. Bilo je nekih različitih tumačenja kako mi to nemamo pravo. Mi imamo pravo zato što je to naš stav u okviru Bosne i Hercegovine i mi izlazimo tim stavom u eventualne razgovore e, na, na tom pitanju kad god on budu se dešavali. Dakle, znači, na, mi ne želimo da imamo bilo kakvu granicu na Drinu koja bi bila i granica nekih vojnih saveza i tako dalje. Mi želimo da sačuvamo integritet na tom pitanju. Mi to ne krijemo. I mi smo jasno to rekli. I u tom pogledu a, mi smo a, uputili se u praćenje Srbije što se toga tiče. Nama odgovara neutralnost. Mi ne možemo da pređemo preko činjenice da je NATO bombardo u dva navrata srpski narod i da je to bilo bez mandata e, svjetske organizacije na tom pitanju i da štete koje su nanijeli bombardovanjem i sankcijama koji su nam uveli, još uvijek ne možemo da se poravimo kao narod i kao države, mada se krećemo pozitivno u tom pravcu. A, psihološki gledano i evo, teško mi narod može mentalno da prihvati nekoga koje je na taj način se odnosio prema, bez obzira na sve. To je naša To je naše ključno pitanje odnosa. To podrazumijeva da će se sastanovae Republike Srpske imajući u vidu činjenicu da se intervencionizam odnosio i na otimanje imovine Republike Srpske prije svega vojne imovine, kasarni i ostalo kao što ste to pokušali rad putem suda Bosne i Hercegovine otimajući imovinu u Hampijesku mi ćemo mi obustavljamo bilo kakve aktivnosti na primjeni MAP programa i svi predstavnici Republike Srpske imajući u vidu imajući u vidu deklaraciju o neutralnosti treba da poštuju odluku Narodne skupštine. E, vjerujem da će to tako i biti. E, dakle, e, kada imate na jednoj strani savez koji podržava sam jednu stranu u Bosni i Hercegovini, u novom slučaju muslimansku, onda ne može da se razgovara na temu ultimatuma i mi ćemo to odbiti, bez obzira što se radi i u NATO savjezu. To su bile teme o kojima smo razgovarali. E, nastavit ćemo da se rađujemo. Zahvalan sam lično ministru Vulinu za iskazanu pažnju koju prilikom bilo kog potrebe za pomoć u nekim dijelovima uvijek najđemo na zaista jedan otvoren pristup ministra i svih njegovih ljudi u ministarstvu i u vojsi i to je nešto što nama daje ovako snagu i čine nas radosnim iz čistog razloga, prostog razloga da imamo prijatelje koji razumiju okolnosti koje mi živimo i radimo. Hvala vam lijepo.